Procenat novozaraženih je dalje veliki. Prema jučerašnjem preseku, 38% je novoobolelih, 15% je sa srednje teškim kliničkim oblicima bolesti koje zahtevaju hospitalizaciju. Na dnevnom nivou se u COVID bolnicama u Vranju hospitalizuje 10 osoba. Juče je bilo 13 prijema, a ukupno je smešteno 108 lica, od kojih je 57 na kiseoniku. 184 novoobolela lica od 486 testiranih i dalje Vranje najviše 106 novoobolelih, Vladičin Han 30, Surdulica 27, 7 osoba u Bujanovcu je obolelo, 6 u Bosilegradu, 5 u Trgovištu i 3 osobe u Preševu. Dakle, to su brojevi koji, da kažemo, su konstantni skoro mesec dana, s tim što eto, dolazi do oscilacija, povećanja i smanjenja. Za vikend se smanji broj obolelih, međutim, hladno vreme i dalje veliki broj nevakcinisanih, izuzetno brzo prenošenje delta soja virusa, sve su to činioci koji utiču da i dalje imamo veliki procenat novozaraženih. Po rečima vranjskog epidemiologa, virus pronalazi prvenstveno nevakcinisano stanovništvo i dodaje da vakcinacijom stvaramo branu prema virusu i štitimo sve oko sebe, posebno starije osobe koje su i najosjetljivije. Za prethodno 4 dana tokom ove radne nedelje dato je ukupno preko 1000 doza vakcina protiv koronavirusa. Uglavnom je radno aktivno stanovništvo. Za treću dozu najčešće dolaze, da kažemo, ljudi starijeg uzrasta, dok je u prethodnih nekoliko nedelja zapažen i jedan veći broj mlađih osoba koji dolazi da primi vakcinu protiv COVID-a. U danima za nama je bio broj prvih doza veći od broja datih drugih doza, što je svakako sve nas raduje, jer to ukazuje da imamo povećeno interesovanje za vakcinaciju. Protiv sezonskog gripa od početka imunizacije dato je preko 1000 doza vakcina na vakcinalnom punktu u sportskoj hali.